Pomoz Bog, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, misli na kanalu Srbini Info i Srbini Info Ova emisija tema nedelje koji zajednički, autorski, podvlačim autorski, znači ovdje nema gosta, nema ni domaćina, znači zajednički vodimo. Moj kolega i prijatelj Gradimir Potić, novinar Srbin Infa i ja, Dejan Petar Zlatanović. Ove nedelje, tema nedelje će biti nazovimo rusofobiju u Srbiji, ali objasnit ćemo zašto je ne da li je rusofobija uopšte normalno da postoji u Srbiji i da li je to moguće ili nešto drugo u pitanju, da li je neka teorija zavara ili projekat jasan sa jasnim ciljem. Vidjet ćemo, ali tema će znači oko rusofobije, odnosno, ajde, rusko-srpskih odnosi u svetlo trenutnog stanja, u svetlo trenutnom stanju u svetu. Rado, ajde s tobom da... Ja ću da citiram jednu izjevu, pa ako možeš da ti prvi prokomentarešeš, a posle ću ja da dam isto svoj komentar. Evo ovako, znači, dragi gledalci, da vas ne iznenadi, ja citiram. Znači, ja ne prepričavam izjevu. Bukavno je citiram. A, Jurićemo vas gde god da se pojavite, neće biti rupe u Srbiju u kojoj ćete moći da se sakrete. Ukrajina nije ništa šta vas čeka u slobodarskoj Srbiji. Je jeva majku izdeničku. Zagrmeo je Dragišić prepoznatljivim rečnikom i zapretio Rusima i samo on zna kome sve još. U pitanju je profesor državnog fakulteta dr. Zoran Dragišić A, Za oni koji ne znaju, on nije, a, dragi gledoci, niti drugo srbijanac u smislu da je član neke koalicije Moramo, Ne davajmo Beograd, nije ni sa Vesnom Pešić i sve ostalo, on je narodni poslenik Srpske napretne stranke, odnosno režimske proruske stranke. Pa kako komentarišeš grado, Evo ovo njegovu izjevu da on prdi, znači, sin Rusima da je ja, majku i po spisku. Ja bih ovaj, prvo bi pozdravio naše gledalce, poželo im dobar i lep dan. E, ovo snimamo 17. daću odgovor naravno na tvoje pitanje, međutim ovo snimamo 17. ovaj prvog i danas rano od pre je počeo ovaj u Davosu sastanak, ovaj veliki sastanak svih hoštapera, bitangi i lopova na, na ovom svetu, organizovanih naravno kroz banke i sisteme politi kako političke bezbednostne, ali i finansijske u najvećem broju. E, naravno, ona naša nesreća od čoveka je tamo otišla. <clears throat> ovaj, m, tako da, to bi stavio u kontekst ovoga, pa čak i ovo komentara. Tako da im poželimo ovaj lep i srećan rad da osmisle nove ovaj, lopovske metode kako će da, koje bi trebalo da funkcionišu ove godine, mada sve manje i manje prostora za to imaju. Bogu hvala na tome. Pa polako Vučić je dobio određene zadatke šta treba da radi. On se susretao sa Hillom i više puta i sa ovom evropskom dvojkom Scholz-Macron i dobio je zadatke šta treba da radi. Znači Kosovo je jedna priča, Rusija druga, mi smo to već pričali i sad polako kreću ti njegovi problem baloni e, njegova ljutnja recimo na Kurti je vrlo zanimljiva, to je ljutnja na čoveka koji ga forsira da nešto uradi otprilike priča je zašto ga amerikanci i neki krugovi razumeju, e, meni treba vremena da izdam i prodam, znači nije problem da ću ja to da uradim, ja ću to da uradim ja sam to vama obećao, nego ne mogu to tako brzo zato što je Kurti neracionalan čovek znaš i ne može da sačeka da mu ja predam Kosovo ovaj, e tako je ista stvari sa Rusijom znači polako ali sigurno se ubacuju ti, ti detalji i ti momenti evo recimo mislim radi se o fakultetu bezbednosti u kojoj još pa mislim pre 15 godina sam još čuo da su tamo i predavači iz inostranstva da je on poto pod utjecaj potpuno ovaj to je njima i, to je njima ulazi u proces kako zauzmu neku zemlju oni se prvo forsiraju se na na ekonomske, znači na banke, pa posle toga i na takve bezbednostne strukture, vojsku, policiju i polako imaju kontrolu toga. Nije nikakva tajna da NATO ima čak i, i, i svoju, svoje prostorije ovaj, u generalštabu našem, ovaj, tako, znači zasebnu kancelariju. Sam Vučić kaže da sam Vučić kaže da za novu godinu izjavio da je ne znam koliko stranih agenata ovde bilo i prošlo i tako dalje. E, jedini problem je taj Wagner uf, to što ga češe, to ga češe strašno, to je najveći problem. Eto, zamisli, neće Rusi baš potpuno da se odreknu ovde uticaja na Balkanu i povezanosti sa bratskim srpskim narodom, pa sad treba njih proglasiti, ne znam, Dragišić, ja predpostavljam da se, on se ne obraća direktno Rusima, njih ovde gradno i nema, osim ovi koji su pobegli ovaj, u većini od, od, od rata, po svojoj prilici se obraća nama koji smo ovaj, prorusi i koji ne želimo da se odreknemo i on će valjda da nas juri, ne znam šta će da nam radi ta NATO-ska bitanga, ali ovaj, e, to je u principu ono kako ja doživljam i shvatam to i naravno da je, on, da je neko stisnuo dugme od mu to i kaže, da to izjavi, da bude vrlo oštar, to su ti probni baloni, polako to treba odvajati. To je kao ono kad vam predsjednik izađe i kaže, eto, ne znam, Rusija je nama uvela sankcije posle ne znam koliko jednog dana, ja godinu dana i nešto, nisam Rusiji uveo sankcije, pa sad oni ispade heroji. Ono što vam ne kažu u rečenici da to nije Putinova Rusija, nego da on misli na onu nesečnu Rusiju 90. godina, na Rusiju gde je onaj mučeni ovaj pijani Jelcim bio sa kamarilom onih lopova i, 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 i izdajnika same Rusije kad se mučeni pred kraj 90-ih malo rastreznio i otreznio, Bog da mu dušu prosti, i kad je vidio kod je Rusija otišla, on je potpomogao dolazak Putina i njegove ekipe na vlast, upravo da bi raščistio sa tom bandom. I čak ni njegova tadačnja vlada nije prihvatila bombardovanje, nego, se, nego je prekinuo čak i diplomatski odnos u tom trenutku sa Amerikom. Sve to naš vrli predsednik ne kaže. Ne, on izvuče jednu rečenicu iz konteksta i naravno sebe stavi ko svet ko Svetog Savu, Nikolu Pašića, ne znam više, Stefana Nemanju, već s kim sebe nije upoređivo i ne upoređuje svaki dan. E, tako da sve to treba znači izvući iz konteksta, sve izbaciti, ubaciti u ovaj priču koju vam treba i polako menjati tu, tu percepciju srpskog naroda e, da su Rusi neki zli, bezobrazni i ne znam kakvi odvratni. E, pa on tu pominje reč, šta je rekao, slobodarska, oni su valjda, ne znam... Da, slobodarska. Dok su, ja, ti ja smo istoričari, ja ne znam da su Rusi, Rusi bili fašisti i nacisti, oni čak i nešto i tako naziva, ovaj, to je čak i najzabavniji, su ovu tragediju, naravno, ali najzabavniji deo, da deca bivši komunista su danas najveći pro prozapadni. Da deca bivših komunista koji su obožavali Rusiju za nju, teli da ginu, sada, su spremni da ginu za Ameriku, a nama pričaju o slobodarstvu. To je moment stvarno onako sjajan i divan da se prosto oduševiš što si Srbin. Ovaj, e, eh, pored toliko, kako se zove, imati obraza, znači evo da podsjetim, gledalci ljudi često zaborave, znači imate nelegalni rat protiv Afganistana s početkom ovog veka. Evo, preskačem naše ratove. Namerno preskačem nas da bi bio objektivan. Znači, naravno da sve najgore mislim šta, su nam, šta se de, de, dešavalo 90-ih i, i na kojoj strani je i Amerika bila i, i, Evropa. Ali kažem, namjerno ću to preskočiti da bi bio objektivan. Znači, kreće se u rat da bi se uhvatili teroristi Al-Qaidesa. To se okupira Afganistan. Po sobstvenom priznanju Amerike i čak i njenom snimanju i filmova, komercijale, čega hoćeš, najveći broj terorista je uhvaćen u Pakistanu, a ne u Afganistanu. Znači potpuna bezrazložna i nelegalna okupacija države koja je trajala dvadeseta godina dok ih odande narod nije oterao puškama i motkama, pa su iskakali iz aviona, gledali smo one, one, one scene kako su bežali, kao i iz Vijetnama. Tad e, su rekli nešto i grdna prava žena će do naprede i ne znamo šta će da naprave od Afganistana. Što više ne pričaju o tome, uopšte ih očigledno više ne interesuju, ni ljudska prava ni ženska prava tamo u Afganistanu. Posle toga smo imali kako se nelegali napad na Irak. Da vas podsjetim i to, 2003. su rekli da Irak posede oružje za masovno uništenje, pa su izvršili agresiju i potpuno nelegalnu okupaciju Iraka. Dve godine kasnije, 2005. su rekli, ups, malo smo se prevarili, nema, nema nelegalnog oružja, ali će ostati sve do 2012. 13. kada su se otprilike povukli odanda i, i posljednjim kontingentima, posle dva teška građanska rata o stotinama hiljada mrtvih, raseljenih ljudi, uništene imovine. To nemo ni... Serija na kojoj... nemo ni ter... vremena o tome da pričam. Pa onda kreće posjet, ovaj, pre toga je Libija. A ja, Libija. Libija, su odlučili da će oni da razreše sa sve evropskom pomoći, da će oni da razreše libijsko pitanje. Pomogli su, ovaj, zemlju su bombardovali, uništili. E, slavili su što jedan starac ubije na ulici Kopas, bez ikakvog suđenja, govorimo o Gaddafiju. Ako je kriminalac što ga ne izvedo na sud, ne ubijeni na sred ulici, nikad niko za to nije odgovarao, nisu tražili da odgovara. Naprotiv, čuveni snima Hillary Clinton koja se smeje kako su došli, pobedili, ubili ga i tako dalje. Zemlja i dan danas u građanskom ratu podeljena između tri i četiri frakcije od nekakvog afričkog monaka, kako su pričali šta će od njega da naprave, uništiše u tom trenutku po GDP-u najrazvijeniju zemlju Afriki i sve doše na, na, na pesak i na rasprodaju nešto malo nafte što mogu uopšte da izvezu u, u, u onoj situaciji. I da, dolazi Sirija gde Obama kaže da ovaj Asad mora da ode i da će oni tamo dovedu demokratiju. Demokratiju će dovesti sa negde oko 30 do 70 hiljada islamista po sobstvenim procenama, znači govorim šta je Zapad objavio, koji su se u tom trenutku našli u Siriji, koji su potekli iz cijela Evrope, a niko živih nije zaustavio. Znači, toliki silni islamisti putuju preko Evrope i svi ulaze preko Turske i preko jednog ulaze i niko živ ne zna odakle oni tamo. Stižu iz ostalih delova sveta. Asad se bori tamo, ne može sam, traži pomoć Rusije. Rusija ulazi, oni vrište, Putin to zaustavlja i taj rat u Siriji je kako tako završen da je, da makar to do, do, do krajnjeg divljaštva tamo nije došlo, iako je naravno bilo i mnogo žrtvi i pogubno e, pogubno za tu državu. Ali je makar sačuvano od potpunog uništenja što je bilo planirano. E, I sad se pojave isti ljudi dve godine kasnije. Ne, ne, sve to nikad ništa nini postojalo. Neka zla Rusija, neki tamo ovaj, divljaci, fašisti, ne znam šta su, oni su, zamislite, izvršili agresiju, da li možete da verujete? Strašno, strašno užas! Izvršili su agresiju na teritoriju s kojim se graniče da ljudi govore njihov jezik. I koje je bila i, bekovima njihova država. Upravo tako. Znači, ovaj, sve se to u tim medijima baca u vodu. Ovdje, ja, ja volim ove levičarske naše portale, pa oni su prosto, ako jedan Rus od, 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 od nekog pobjegao, tu se o njemu priča hiljadu stvari. To recimo da je pre neki dan stavljen ovaj spisak ukrajinskih umetnika i ne znam, poznatih ljudi, sportista i tako dalje, koji su odbili da ratuju za Ukrajinu protiv Rusije, kojima je recimo čuveni režiser Andri Končalovski i tako dalje, koji i na zapadu čak nimi životu, ali je odbio da, po, da pomaže Ukrajinu protiv Rusije, to naši portali ne pokazuju. Treba poslati jasnu sliku da samo Rusi beže od rata, da Rusi mrze rat, da, da su Rusi zgroženi što moraju da se bore za sobstveni narod u Ukrajini. E, tačno je, znaš, kad ti u ovoj maloj zemlji prikažeš da je 100.000 Rusa došlo ili 50.000 ili 70.000 Rusa, I to izgleda kao strašna cifra. Pritom ti niko ne kaže da govorimo o zemlji od 150 miliona stanovnika. Gde to čini 0, nešto procenata stanovništva koje, je, koje se tako izjasnilo dok najveći deo i dan danas podržava patriotsku politiku svoje vlade. Niko normala naravno se ne raduje bombama i tenkovima i nečemu drugom. To ljudski životi sradaju i sve je živo. Ali namjerno treba znači propagandom stvoriti atmosferu da je tamo do put, da tamo došlo do pucanja, do haosa, da postoje neki fašisti iz likovci koji eto zamisli osvajaju teritorije. Naravno ti isti se pravi blesavi da da nam oteto Kosovo, ti isti se pravi blesavi da Republika Srpska ne može da se odvoji odavde. Svi ti isti. Znači, koji nam još i predlažu da, da i sami uvodimo sankcije Rusije i da se odreknemo Kosovo jedna ista matrica, jedan isti način ponašanja, odavno dobro osmišljen u kuhinjama NATO-a, vojno-bezbednostnih, pa i obaveštenih, što od CIE, što od drugih obaveštenih organizacija, gola propaganda koju treba plasirati, plasirati, plasirati sa idejom da ćeš posle izvjesno vremena promeniti način razmišljanja ljudi. Mi smo imali i objavili smo, ti to znaš, i snimali smo, da je preko 80% građana, odnosno cifra iznosila 81% građana je protiv bilo kakvih sankcija Rusi. Čak ni simboličkih. I te podatke su dobili očigledno i ovi koji su, kojima to smeta. I sad naravno razni Dragešići i ostali treba da, treba da ovaj, kako se zove, Treba to da pokriju, treba to da ispričaju, treba da izbace, pogotovo on koji je običan poslanik i tamo profesor, znači nije zvaničnik stranki. Ako vidi da je negativan naboj u narodu, reći će, ma dobro, to ta budala nešto priča. Pijena budala. Da, da, nije to zvanična politika. Popio pa... Pa to. <slasi> ne znam u stvari da li je alkoholiče, ja samo dajem onako, <hav Hum> <hav> i <Krio> u narodu se <hav> tako kaže, kad neko kaže nešto što nije prilično njemu, kao što ne očekuješ od profesora, da će u javnosti, ajde privatno da opsoje, ali u javnosti i da to istakne, to se ne očekuje i onda može i zato u tom smislu čisto da ne pomisli pežurativno kažem. Pa makar bi pijen. profesor fakulteta mogao bolje da formuliše rečenicu dakle. nego da je završi samom pretjom a, i psovom. A i bilo bi bolje da je pijen napisao ako stvarno traje za, ovako piše šta radi pijen onda. Znači imate na, na novo na portalu bio je velika vest, prva vest tog dana, znači išla je, znači nije jedna od vesti pa da kažeš dobro, to je njihova uređivačka politika i sad kažem da je uređivačka politika, ali o, veliki naslov je stajao tamo da je neki lik prekrečio mural mm. Wagnera i rekao ta sramota je ovde trajala 24 sata. To što NATO ima kancelariju u, u generalštabu to nije sramota to što cija ovde vršlja i radi šta hoće, to nije sramota, ali ne, nemoj slučajno da neki vagne, jer to su slobodarske, čuo si Dragišić, to su slobodarske organizacije, gde cija i NATO dođu, tu sloboda cveta li cveta. Eto, A, čist... nadam se sam odgovorio na... <laughs> Evo, ok. pričat ćemo još nego čisto malo da ti dopunim. A, da, danas će Aleksandar Vučić biti u Dalasu, ali pre toga... Davosu. To, Davosu, izvinite a nalazi u Americi, a da, nalazi u Švajcarskoj. Lapsus. rano jutra ja imao sam probio sa bojlerom i majstorom, nikako da zakažem, morate da me razumite, malo sam besan došao ovde. A, ništa, a o čemu se radi? A, Aleksandar Vučić će biti u Švajcarskoj Davosu, ali... Samo biti molim te. Naravno da imaš problem sa majstorom, jer su svi dobri majstori otišli za Nemačku, pošto je ovdje od sreće, e, ne mogu to, da žive pod Vučićem. Da. I u Slobodarskoj Srbiji. A može, ne bi bilo loše onda da Vučića zovem, da ga zavolim, da mi on preporuči nekog majstora za bojler, kad je procora. Nego da se vratim. Aleksandar, evo, ovo je ves od pre sat vremena, znači nigde oko 10 sati, 17. januara je objavljeno, da pre nego što će oteći za Švajcarsku, Aleksandar Vučić je primio specijalnog izaslanika Velike Britanije za Zapadni Balkan, Lord Stuart Pitchom, koliko mi se čini, on je bio ili vojno lice ili zadužen zam, bio je za bezbednost, mm -hmm. pre svega Britanije, ali čovek je, on je bukvalno primio jednu britansku ljubav, šta nazove, čovek je karijeru izgradio. U ti, i, u ti krugovima, da. Da, on to i ne kre. Znači, znate, to i dešava se nekada neko primi tako nekog izoslenika, a uh, tako nešto, ali ne države. Znači, ovo što radi sad Vučić, ja mislim da će se analizirati ne samo kod nas jednog dana na uh, katedri za istoriju Srbije 21. veka. Ja mislim da će se analizirati za istoriju sveta 21. veka na svim katedrama koji su i olaj ozbiljni istorijski. Ono ruši sve tradicije koji su diplomati najnormalni. Ja ne znam da je čak i ni Haradine, može su Albanci, ali oni su polukolonije, ovi na Kosovu separatisti, oni jedino i niko više. Ali da je zvanični predsjednik jedne države prima jednog čovjeka koji je profesionalni bezbednik i obavištajac u jednu diplomatsku posetu, to je da bi pričao, o čemu se zvanično su kažu pričali o Kosovu i Metohiji, da bi pričao o unutrašnjoj stvarima Srbije koji se tiče same Srbije, to rade i kolonija kad dođe iz metropole uh, iz i za uh, vladara. Mislim, to je istorijski tako bilo, jedino ako nešto nisu promenilo među vremenu, ali meni nisu javili, ne znam, tebi jesu javili da je, se otkrio negdje. Da ti... ne, naravno. Tako da, uh, si još time uh, hvale, on, uh, što kažu, što se pametan stidi, budala se diče, tako, otprilike, ajde da malo se ponosi. Propr... Da, da. ponosi. Uh, znači čovjek je, valje zato što je za glavu višli od uh, ovo pičem, se zove, uh, pa je preposlenio zato se i da bi pokazao koliko je visok i koliko je dominantan u odnosu na Britanca. Sve u svemu, uh, možda je i Dragišić ovo je bila neka vrsta dobrodošlice Britancu i bilo je potrebno, ali ja se ne šalim ljudi, ja mislim da je to svano ozbiljno, da je Uh, neka vrsta dobrodošlice bila da se da neka izjava, e sad Vučić nije mogu da natera nekog uh, ko je ministar, da baš tako izjavu da nije, ali mogo jednog profesora univerziteta kao eto, učinio sam, nije bio, nije Marijan Arističević <laughs> rekao je, za, kao da vore, ipak je, što se kaže, na nivou čovjek koji je rekao, ne, nema, Tako da ja ne bi iznenadio da nije ovo izjava jednog pijanca, čovek koji je pijen, nego da je stvarno deo neke igre diplomatske, da se nekome ugodi, da se nečim ušima pošalje poruka, kako, kojim će, poruka koja će prijati tim ušima, Sve je moguće, a da opet sa druge strane, što voli Vučić, uvijek kad napada Rusiju, da ima neku izlaznu strategiju kako može pred ruskim ambasadorom ili ruskim uh, nekim zvanečnicima da kaže zašto su te stvari i da kaže pa nisam ja pojena budala, je. <laughs> nema veze što je član moje stranke. Ali ne bi se iznenadio, pošto oni to često rade, evo imali smo sa veljom nevoljom, da ispade sad u skupštini da njihov član koji velja ne imamo dokaze da ima člansko nikogo kak napredne stranke, ali vi kad, kad slušate skupštinu i kad slušate Jovanova i ostale poslanike narodne stranke, vi mislite da je velja nevolja član neke opozicijalne stranke i da je i da je možda i lider opozicijalne stranke. Ne bi se iznenadio da jednog dana Aleksandar Vukčić kaže Dragišić, Članice, ne, ma dajte, da je u Skupštini, kažu, je van, Zdrakešić, taj napadao. Jel to i nima noj, najnormalnije, e, koliko je to solodo i ludo. A koliko smo u solodo i i situaciji, ja evo sad ću da vam kažem, uh, ekskluzivno tiče se mene, uh, zanimljive stvari. Ajde neću, pošto je bio privatni susret ovdje u centru grada, pošto živim blizu Skupštine Srbije, izašao sam sa nekim svojim prijateljima koji su javne ličnosti, neki nisu i gostovali kod mene u ovoj emisiji, nisu političari u smislu članovi neke stranke narodne poslovnice, ali jesu ajde analitičara i prof. U tom smislu nešto ljudi su od karijere koja je prepoznata kao pozitivnu u javnosti. I mi smo sedeli i polu šaljivom tonu smo pričali o ministru odbrane, šaljeli smo se na njegov račun u smislu i pričali smo baš o tim raznim poltronima, u vlakačama, u okviru njihovog sistema i tim suludim postupcima kad je u pitanju diplomatija i kako su spremni na sve da uradili. Mi smo to u sobotu uveće pričali. U nedelju jedan od, o, jedna od osoba koja je sedela sa mnom, šalje mi vesa, ne se pomoja, ministar Rodben Vučenić, tako se zove. Uh, Vučević. Da, uvek ima ih Vučković, Vučević, Vučković, Vučić, jer više ih ne pohvatam. Ministar odbrne, bivši gradonačenik Novog Sada, pošto je bio stvarno dosta spomenut u našem razgovoru, a koje je tačna vez agencijska koja je nas oprenao, kaže, evo neki opozicijalni ličnosti s, se s leve i desne strane sede preko puta skupštini pričaju kako da zbace vlast. Znači, ja ne znam da li su nas presluškivali, <laughs> ali je zanimljivo. Mislim da je to bilo radina. Nije on zbog nas, ne ja. Mislim, zb... vanarenu nastupu u Pinku. To je bila najavljena posljedica da te ne pomisli. Ali zanimljivo da jedan ministar <laughs> na taj način komentariše znaši, i tako mesto što govori o tome da mi sada možemo da posumljamo da ovi sve kontrolišu, sve s, a, u smislu snimaju i sve, ali ne možete ljudi to da sprečete. Sad je tolika ta tehnika, više ne treba bubicu da držu u kafeću. Meni je pre par godina posle ovih demonstracija 2020. čovek koji nekada radio za državu, je le bio iz te struke, ali u 90-ih baš kad je bilo borba protiv NATO aktivno je radio i u početkom 2000 te više ne, ali pokazivao mi da iz kola on može u kvu kafeću da snimi sve razgovore. Znači da sedi u kolima i da snimi, tako da to bubice ili to ne mora čak da, da ga vidite uopšte, može i da iz stana neko preko puta, može i iz da nas gađaju znaju da sedimo tu, pa da ne vezim, ako su nas snimili. Zašto sam celo ovo pričao i ispričao? da se neke stvari a, uh, po izgledu slučajno ne dešavaju u ovoj zemlji. Da uh, ovaj se režim kao i okupatori koji predstavljaju pre svega Britanije i SAD, a u stvari je NATO u Srbiji, direktno na 13% naše teritorije na Kosovu i Metohiji, a indirektno i na celi teritoriji Srbije, na ovaj ili onaj način želi sve da drže pod kontrolom. Ili da bude obavešten. E sad nekad mi možemo da upadnemo stvarno realno u zato ljudi prihvatite da oni pokušavaju, ali da ne uspevaju uvek do kraja i ne mogu do kraja i ti koji je radi u njihovom sistemu, ja verujem, znajeće kako je bilo za vreme Slobodana Miloševića, neće ni svi da rade do kraja, ima da zažmure. Treba te informacije doći do Vučića. Par ljudi će pogledati ali i ta postoji tendencija da se radi nešto smisleno namerno onog po, po kao ne po teorije po praksi kako kažemo po projektu kuvene žabe na to smislu kuvene žabe znači 10 malih sitnih a, poteza učinite neki mogu biti pogrešni neuspešni i sve ostalo ali sa jasnim ciljem i jasnim pravcem gdje oni moraju da završe Tako dakle, da ovakve neke izjave u nisu slučajne. Nisu slučajno date, nisu, jako izgledaju kao izjave jednog pijenog čoveka, a bilo bi bolje da je dao kao pijenica pa da kažu ljudi da eto popio pa je sve osnovno. A opet se ugrađujem, ja u stvari pojmenem, možda čovjek uopšte ne pije alkohol, ali tako zvuči njegova izjava u tom smislu da ne pomisli neko da ja sad mu pušem priču da je onako količan, ne znam. Ne poznim čoveka, ne, nema pojma, možda ni kafu ne pije, nije važno. Ali kad se ovako ekstremne izjave daju, sve ostalo, osim ako pomislite da je čovek izgubio kontrolu, i po, pogotovo kad je univerzitetski profesor. Ja stvarno ne sećam se da je neki univerzitetski profesor državnog univerziteta na ovakav način javno istupio da psoji. Možda Ti se sjećaš grado, ja znam privatno, dešavalo se, ljudi izgube ono živac, temperament je takav i prisusao sam i dan po sceni, ali to je bilo privatan pri, pri, razgovor, nisam u krugu i s kolegama, jeste bilo u okviru fakulteta, ali nije bilo za javnost, bilo je, što se kaže, u jednom kombinetu zatvoreno, bila je opuštena atmosfera, malo se popilo, ba, ne, čezu nije bila tuča, nego čovek se naljuti, pa takav rečen koristio sa psovkama i sve ostalo. Ali javno ja koliko znam nije. I zato sumljam da je ovo spontano. Ja mislim da je i kako povezano sa ovim pičom. Opet, ne mogu 100% da tvrdim, nema sve informacije, sve. Ali imam pravo da kažem da je matematičkim rečnikom veoma verovatno da je to deo jedne velike igre o kojoj si ti pričao isto, da su u javnosti pomere polako težište, da je Rusi od onih koji su ti bratski narod, a to su uradili od Crne Gori do nekada s jednim delom stanovništa, postane ako ništa drugo narod koji se ne brane. A to je to kad neko stalno, kao kebal sa ovu matru da ponavlja, stalo nekome pričati je najgore, pa to znaju i ljudi koji su u braku kad stalo pričaš o svom braćnom drugu, najgore, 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 u jednom trenutku stvarno postane i nepodnošljiv živo s njim. To je i... Navika je čudna stvar, čovjek se teško navikava, ali kad se navikne, još teže odvikava. Tako da, ja mislim da je ovo deo jednog specijalnog rata, ono što smo mi učili na predmetu opšte narodne odbrne, koji sam ja kao žutokljunac i mali, teo da ukidam kao u srednjoj školi bezpotrebno, a sad bi ga tako vratio, tako je potreban i vidim da sam bio kreten, što se kao, eto, imao sam samo 15, 16, 17 godina, ono, pod uticem te globalističke indoktrinacije i svega ostalog u živjećem umjeru i tako dalje. Mislio sam da je to bespredmetno u onim godinama 80-ih ratovi, 90-ti su mi potodili i da sam i tekako bio pogrešan, a pogotovo ovo što se dešava sa nama od 2000. godine pokazalo se da ne bi bilo loše vratiti i taj premet odbrane, opšte narodne odbrane u naše škole, samo je pitanje ko će da predaje i kako, da bi narod imao i tu vrstu svesti kad se da se vodi neka vrsta specijalnog rata konstantno protiv njega. Pa, imamo, kad kažeš, vratio bi, I drugo drugo je to vreme, bilo 80-ih i već smo već je bilo ljudima dosta komunizma i da pa su sve živo povezivali sa tim pa i tu priču i propagandu i e, već je čuvena ona ona iz filma ona krilatica kada u balkanskom špijunu onaj kaže <laughs> Bata kada muči ovoga i kaže šta, je li slučajno što se, ili slučajno ovo, ili slučajno što je papa katolik i sad on deluje kao paranojik i ludak, da bismo 90-ih gledali filmove koje je snimila Amerika, da nije bilo slučajno, da papa jeste stvarno došao po nalogu cije, odnosno u moguću pomoć cije stigao tamo na, na vlasti jer im je trebao da potkopavaju istočni blok na taj način. Prema tome, često i nešto što deluje da je sumanuto, zapravo ne mora da bude, jer su te priče ovaj, na svaki način ovaj, podgrijane. Uh, mogli smo da čujemo 90-i kako je CIA direktno koristila novac da kupi, uh, da promoviše knjigu ovoj sovjetskog pisca da, da, da bi došao do Nobelove nove nagrade, zbog čega on ima ogromne probleme u, u samom Sovjetskom savezu. Uh, sad stao mi mozak, čuveni je film i, knje, i, i film bio i knjiga. Uh, u filmu Omar Sharif, glumi glavnog junaka. Ah, misliš na ovo Doktor Živago? Doktor Živago, tako je, evo, bravo. Dobro, Znači, bukvalno su... se zauze te Bukvalno su oni... Pacternak i... Da, oni su štampali knjigu na zapadu i Cija je otkupila ogromne količine da bi podigla traženost, trending i sve živo. Da, to, ovo, to za... je to delo jako bilo tražen na zapadu svaki. Jasno, jasno, ali to su um, oni podigli novce. Ali i se znao za te Da, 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 to su javno i priznali. Ovaj, to je u dokumentima koji su javno izašli. Tako da ta, te vrste rata, te vrste da nađeš tu jednu, na, nađeš tako nekog lika kome je nešto završeno, urađeno, pa ga pošliješ na televiziju da bi on to jedno pričao, pa drugi, treći, četvrti, peti, pa se kao svađa, ne znam, Čanak sa, sa Marićem, pa kao Vučić brani Marića, pa se prave šou i gluposti tamo. <kuh> sve je to deo te priče, da, sve je to deo te močvare i priče na ovaj ili onaj način. Tako da, da, definitivno bi trebalo, što kažeš, poraditi na bezbednostnoj kulturi kod nas, koja je na jakom niskom nivou, a ne samo kod nas, vode u svetu. Se, kažem, ja sam na prvoj rečenci rekao, oni ulaze, imao sam prijatelja koji je tamo ovaj, završavao, nešto se je doškolovao do na tom fakultetu, Ovaj koji je inače vojno lice, koji ti poznaješ, i, i koji mi još štat pričao, mi da su svi gostovići profesori isključivo dolaze sa zapada i da pričaju jedne te iste priče i te... I ne samo bezbednostne u smislu strukture bezbednosti, nego političke i filozofske priče koje ide upravo o tom širenju sloboda. Kad ja tebe bombardujem, to je širenje sloboda, kad ti nekoga napadnuješ, ti si fašista. Evo, čisto Da, da citiramo opet njega, Rusija vodi rat proti Srbije. Izvinite, dragi gledoći, nek mi kaže kad je Rusija vodila rat proti Srbije. Da. Pa, ja ne sećam se da je ikad vodila. Tada kad je mogla jedino, tada je Jugoslavija bila i to je Sovjetski savjez, ajde nije Rus, a če je pa se povuk u Pa nije uradio taj uh, pokret ili nešto da bi uh, tu istorijsku konstantu, a to je da je Srbije nikad nije vodila rat niti i sa Rumunijim i sa Rusijim. I to tu je. treba ići u detalje, mislim, tu nije rat protiv Srbije, nego protiv Jugoslavije. A Jugoslavije... Ono ima sukup sa slovenačkim i hrvatskim komunistima mislim. mnogo više nego sa srpskim i crnogorskim, koji će većina završiti po golom odlovu. Da, ne, ne, nego čisto kažem čak i tada, kad je bilo ono, pa nije napravljen taj potes, koji ja stavno govorim kad me pitaju kao zašto voliš Rusiju i sve ostalo. Čak da nema taj moje, ajde, imam pravo kao svaku što i neko može da voli Engleze. To je njegovo pravo, ali ja kažem kad zagrebete teritoriju, zemlju Srbije, srpsku zemlju, bilo gde, i van srpske države tamo gde živi srpski narod, ali pre svega države Srbije načičite kosti čoveka koji je došo koji je Rus ili u ime ruske države došao ili potaknut ruskom idejom da brani Srbiju i da pomogne Srbima u stvaranju srpske države nezavisnosti. Od 1807. ili 1808. kad je ono, kad su prvi put ruske snage došle da pomožu Srbima u pravo srpskom ustavku. Tako je bilo te godine, pa do evo 999. godine kad su Albert Ardijev, naš prijatelj poznanik koji je nažalost preminuo koga smo znali, koji je došao ovde i čovek je ostavio i oko bio pravo na Kosovo i Metokija posle za vreme korone i umro, nažalavno se ovdje u Srbiji, ali masa ljudi je dolazilo iz Rusije, znači samo da bi branilo Srbiju i pomoglo stvaranju srpske države. Ali kad istu tu zemlju zagrebete, znači će ti još više kostiju koje su posljedice toga što je neko sa zapada, ne, ne samo o Britancima ili Amerikancima, nego i o Nemcima, Italijanima i bilo kojima, čak i francuzima, nažalost, 99. bacio bombe, granate i sve ostalo metke i ubio naše stanovništvo. Mi to imamo vekovima, čak i Ugari su radili u i krstaši, ali dobro u manju meru u srednjem veku. Ali imamo u ovom od novog veka, od, devetne, od 18. 19. veka, konstantno da nam gleda. sa zapada i severa dolaze trope, govorim iz te centralne iz zapadne Evrope, ili ono što zovemo zapad, i što mecima, što sa, iz vazduha posipaju nam bombe i ubijenost. To je istorijska činjenica. Te vi ne možete da nađete, ja mislim, jedan kostur da je Posl srpski na ovu zemlji, da je posljednica toga što su Rusi došli da ovde okupiraju Srbiju. Čak kada i ta sovjetske trupe došli da oslobađuju zajedno sa Srbijom, e, sa partizanima Jugoslavije i deo, e, pre svega Srbiju i taj deo, i Beograd i sve osa, oni su prošli ovde. Nisu se zadržali kao Pragu, ili Maršave. Nisu, eto, ni to se nije desilo. Tako, a, a mi imamo ovde da je Amerika vodila rat proti Srbije i Velika Britanije, da imaju trupe ovde, da i mi nismo ih zvali, da su ovde u sukobu sa nama, da naše stanovništvo na Kosovo i Metokije živi kao pod okupacijom i velikim geto i sve ostalo. Znači, e, a zašto ovo priče? Znači, ono sve što možemo da pripišemo Amerikancima i Britancima, gospodin Dragišić pripisuje Rusima. I ne samo on, nego ti svi nazovimo državni Rusov. I zato ono na početku emisije nazovimo rusofobiju, sam rekao, ono što si mi ti napomenuo pre emisije. U stvari je rusofobija ne postoji u Srbiji. To si sa ovim podatkom od 81-2 postoji i rekao, ne postoji. Postoji kao projekat i to pre svega plaćenički projekat. Naravno. Može postoji u glavama neke ljudi koji To je verovatno oče, ništa ne postoji u politici 100%, uvek postoji neki izuzete koji potvrđuje pravilo ali to su pojedinci, ali ne postoji kao i, uh, nešto što je organski ovde, ali kao što postoji u Britaniji, na primjer. Što, I možda i tamo nije postojalo, ali se, što se vekovima se selo, pa se sad izbu, izbujalo i te, tako da oni imaju svano organsku neku nitrpredljivost protiv Rusa, ali ja mislim to je for, zbog imperialne zavisnosti, jel, zavisti, jel Britanija zna da i jedini u Evropi koji ima kapacitet da bude svano imperije i koji ima sve, ne samo istorijske, nego i prirodne predoslove da bude imperije, jeste Rusija ili zemlja koja bi predstavljala Rusiju i Sovjetski savjez. E tu Britanija zbog toga ima taj osjećaj, jer ona smatra da svoju i nezavisnost mora da zasnije na tome da nigdi u Evropi ne postoji neka zemlja ne jaka koliko Britanije, ni približno jaka kao Britanija kažem Britanija, ja mislim tu i SAD, jer SAD neki govore da je u stvari sad uh, uh SAD da je to Britanija u velikom smislu, pravom smislu, da je se ceo kapital politička elita povukla u SAD zato što su dobili ono što su imali u Britaniji na malo jednu ostrovku zemlju okruženu u morima koju možeš lako da iskontrolišeš i da Tu budeš siguran i da odatle, putem svoje jake flote, pokušavaš da gospodaraš sve. Tako da, ajde, Amer sa... S tim što postoji i među njima razlike, zato su i ratovali, nisu džabi i radostali. Ali to je jedan svet, što se kaže braća se i zavade nekad i pobiju, nekad i bude to brato-ubilački rat, ali su opet bratuubilački, braća, što bi se rekao, nego da se vrati... Pomenuo si mnogo da, široku da, temu, da, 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 otvorio la, če... si mnogo, mnogo široku temu, kojoj si ti naneo tri, četiri stvari. Meni, ja ti zavidim da ti u tri rečenice i pet možda objasniš zašto voliš Rusiju. Meni bi trebao ceo dan. Prvo bi morao da počnemo od toga da mi ne pripa... Prvo, ako si već krenuo istorijski, ja pričamo. Znači, mi smo e, nastali, naselili se i živeli u istočnom rimskom carstvu mi Srbi. I mi smo kulturno, verski, po svom nasledđu, govoru, jeziku bliski Istočnom Rimskom carstvu, a ne Zapadnom. Naslednica Istočnog Rimskog carstva je Moskva, odnosno Treći Rim. I naravno da su sve naše veze tako duboke i daleke da se one nikakvi dragišići bilo da su, što kažeš, alkoholicanom ili nealkoholicanom tanju, to ne mogu izbrisati. Ovaj, Nadalje, pomenuo si kasnije i, u, i u ovaj... Od novog veka mi obnavljamo te veze jer smo bili okupirani pa nismo ni mogli da imamo te veze, ali znači od tek od novog veka ih ponovo obnavljamo i oni učestvuju ovde i ne samo to, Rusija vrši ogroman pritisak da bi, da bi Miloševa Srbija dobila autonomiju, znači milion stvari koji se dešava pa sve do sve do, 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 pa čak i berlinski mir koji dobijamo od zapada je taj da se, da se, da se onaj san Stefanski koji su Rusi napravili poništi, ali se ipak daje kakva takva sloboda ovde koju ne bismo ni dobili da Rusi ovde nisu, nisu došli. I u širem reonu Balkana, ne samo Srbije. E, znači, milionski su razlozi. Drugo, ne možeš ići samo i na politiku, mislim, mi smo i kulturološka bića. Da zaboravim Dostojevskog, Tolstoja, pa ne, to toca kad krenem da ređam ruske umetnike koji imaju ogroman ucaj na naše društvo i oni imaju ogroman ucaj na svetsko društvo. E, kao takvi, što reče ovo jedan, sve, o, sve što na ovom svetu vredi napisuje neki rus ili irac. Oni mi ubedljivo najviše Nobel kanobelinu nagrada značajno ogromno nego, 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 bilo, nego bilo koja druga nacija. Irci imaju više no, dobiti ka Nobelovih nagrada nego Englezi i Amerikanci zajedno. Znači, mala irska zemlja, primjera radi, Rusija tek pogotovo, šta je dobilo ljudi, a šta se sve i, i, po, i po zapadu slaže da je trebalo da do, do, do dobije Nobelovu nagradu u knjiženosti, pa nije. Znači, sve što u ovom svetu vredi napisali su te dve nacije. E, tako da, Duboke, duboke kulturne korene i nisu samo ni kroz i kroz mnogo vrsta umetnosti, slikarstvo i balet i na kraju vajarstvo i tako dalje, pa do sportskih, jer smo mnogo nekih sportova od njih i učili. Duboke, duboke, duboke vrednosti našeg naroda, do toga da su se naši ljudi naseljavali u Ukrajini, oko Luganska, to je ja <laughs> ja oslobađanje našeg naroda, oslobađanje naših potomaka. Jom... Jeste, jeste, vidio sam da nas neki gledalac ispravio u, u, u emisiji koja nije ova nego druga ja. i zahvaljujem se tom gledalcu. Ako gleda ovo, hvala vam Pram najlepše, Saš, desi se, radimo, e, pominje a... se mnogo toga, pogreši se, pravu ste, hvala vam. I šta je zanimljivo, zuslu, posle toga sam pronašao, on je bio glavni uh, komandni centar a u drugoj seobi Srba u Ukrajini, tu su ga napravili, oni u stvari i nasto kao jedna vrsta komandnog centra za srpsku, na, kada je srpska komunizacija krenula. Pa, naravno. Znači, tu je bio ne, kao drugi... Pa sve što ti kažeš, pa evo, do, do 20. veka, pa sve do prvog svjetskog rata, de, pričali smo o tome milion puta, jednoga spomenik nesečnom ruskom caru koji je zbog Srbije u ratu ušao, koji je celo, izgubio život i, svoj, i svoje cele porodice, a man za man, decu mu pobili, mislim, i sve živo. Rusija izgubila carevinu, svet, jedan, jedan od razloga je bila i Srbija. E, nije jedini, naravno, ne. ne treba biti bukvalista, ali jedan od razloga je bila i Srbija. To je vladika Nikolaj pričao, postoje među ljudima prijateljstva i ljubavi, ali dug, dug koji ruz, srpski narod ima prema Ruskom je nemerljiv. Znači, on je vrlo opipljiv. E, kaže Vučić, ovaj, kaže Vučić, kaže Vučić, u svom obraćenju, kada je rekao za te Vagnerovce šta ima tamo, se smucate da ginete po toj Ukrajini, po toj Rusiji, a onda šalje, šalje Dačića da ovde stavlja vence za mrtve sovjetske vojnike i ruske u, u centru Beograd. Na, dobro je kad oni Rusi ginu za nas, a nemoj mi da ginemo za njih. Sitno bednička, razumeš, rajanska politika onog Čipuljovcara, ovaj, mislim, sramote ovog naroda. <clears throat> uh, To je znači prvi pas. Evo pomenuo si i drugi svetski rat kad su njihove trupe ovde prošle, isterale Nemce. Jas, ovaj, teške su tu borbe bile, nije tu uopšte bilo zavitlavanja. Nemci su ovde branili tim i južni deo fronta. A u stvari Beograd su osvobadili sovjetske vojnici. Da, partizani su bili logistička podrška, tu real. Pa upravo. Artiljerija je bila sovjetska, sovjetski diverzanti su išli prvi. Tenkovi avioni sve živo re. Partizani nisu imali logistiku da oslobađuju grad kao Beograd. Mogli su kao Vranji, neki manji grad. Ali neki grad kao Beograd nisu imali logistiku. Pa posle su se teško mučili i, i ljudi ginuli kad su probali u utvrđene nemačke položaje na Sremskom frontu da probiju, pa je bilo jako mnogo žatao jer to je bio sasvim drugačija vrsta rata od onog što oni vodili. Tako da, mnogo, mnogo je tih stvari, pa sve kažem, na svaki način bliskih veza i pokušaj brisanja. Sve to naš narod zna, ponavljam, 81% ti najbolje govori o čemu pričam. E, no, pa sve do današnjih dana i oko podrški, i oko nekog povezanosti i prijateljstva, jezika na kraju krevane, da sam zaborio da kažem da i je sličan jezik govorimo. Prema tome, duboke, duboke su to, duboke, duboke veze i one se ne mogu tako lako izbrisati. Ja se nadam da će se to 20, ja sam čuo, evo sad, predviđanje, najgore vrsta posla i biznisa, ja ću sada predviđam, a vi, vi mi nemojte zameriti, ja sam čuo da, od, sa, sa strane, da nekoliko patriotskih organizacija planira da 24 februara bude bila godinčica napravi veliki skup ovdje u Beogradu, to vjerovatno i Dragišić možda da je moguće je čuo s neke strane, pa zato, zato, tako, zato i preti da će gori ne u polica malo lično. Ovaj, ali eto, vidjet ćemo. Evo, inače, kad smo samo, o, kad je u pitanju okupacija, ali mm -hmm. britanska, koji je ili američka okupacija, što bismo rekli Srbije, imamo, a, 19. će biti ta trbina u u UNS-u, predsjedentru UNS-a, to je u uđenji novinara Srbije, antiglobalisti sa Ivicom Božićem, bit će Jovana Stojković, biči još drugi su najavili. <kuh> Oni su pokretači, ali to je otvoreno za druge. A, peticiju da se proglese okupacija pre svega Kosova i Metohije, a i cijele Srbije, pošto je Kosova i Metohije deo Srbije, da smo mi a, okupirana zemlja a nije loše posjetiti stanovništvo, a mislim da je i dobro za Kosovo i Metohiju a, to uraditi, vezano da se pokrene ta peticija i sve ostalo. Zašto ovo govori? A, to je izazvalo veliko interesovanje i dobar je oziv. Ivica mi priča već dobiju masovno pozive iz raznih gradova u Srbiji žele ljudi da dođe ta peticija do njih, da popišu, da vide koje baš su prijatno iznenađeni a kažem nije očekivo se oni samo izašli na društvenim mrežama kod nas na YouTubeu i sve ostalo ja mislim a da je i ova antiruska histerija jedan od razloga i zbog ovakve stvari pošto je raspoloženje naroda je takvo da je jasno da smo mi pod okupacijom da nama osim Kosova veliki deo Srbije u svakodnevnom životu u kom smislu od stranih investitora Sami su priznali mali i i ovi da je skoro 90% sredstava koje mi dajemo investitorima okrenuto stranim investitorima. To je jasno da je to neka vežost okupacije i sve ostalo. Ljudi to osjećaju i onda je zato potrebno da neko isti sad promeni metu. Da umjesto ti kažeš da je, jer sve ovo što je on rekao to može da se kaže, ali ne za Rusiju nego za Amerikanci i, i za Britanci i EU jer to, sve što je on nabrojao rade a, nama. I onda je potrebno da razvini Dragičići izađu u javnost i da to okrenu koliko je izgledalo čak to su ludo prema Rusiji. Zašto? Ako ništa drugo da otupe, da narod, kad ti počneš da pričaš, kao što je Ivica Božić, njegovi prijatelji, saradnici, Jovana Stojković, ko će o pravom problemu, da mi smo okupirana zemlja, što direktno, što indirektno, da to neko kaže, da, evo, to je priča kao drage, pijenog Dragešića, opet ponavljam, dan. jedan razlog je da me ne bi tužio, ne misli kao pijenog, da je pijanac. Ali nego, ga pominješ toliko puta. A ne, a moram, u tom smislu, hoću ja kao gebrs, da je toliko je sulo, i realna, i racionalna, i uh, izjeva da na to zvuči, u tom smislu. I onda će neko rekao, če, a to su kapanski razgovori, razumiješ, šta Jel tome tu, zašto mi ovu emisiju isto pravimo da vam objasnimo, ajde da protiv otrova vam Koliko je, nešto što vam tu smo rekli evo za balkanske špijuna, izgleda u trenutku suludo, na kraju je ispalo da je on bio sve upravo, a mi da smo bili budale koji smo se njemu uspajali. Mnogi stvari smo na svojoj koži osetili kao istinite, mislim. Dobro, stvarno je bitno da se ne padne tu u paranoju neku iracionalnu. Ali ima dosta stvari, a, e, istinito u celoj toj priči. I da čisto shvatiti da neke stvari opet ponavljen nisu toliko pijene i ludačke, nego baš ide to da se jedu na foru kafanske priče. Jer njima ako već ne mogu da pobede to, ajde da ceo taj razgovor o, nazovimo, okupaciji, borbi za slobodu, za nezavisnost, da budeš svoj na svome, da ne daješ pare strancima, nego svojim privredima. Nisim, ili da kontroliše svoj novac, što ono, ja Čanka jedino što citira pozitivno, ono je njegov izraga čiji je naš novac. Više, može on preuzeo neku drugu ali siđe mi se. Mislim, tu je pojenta celog. Kad vi vidite uh, celu priču i kad zagrebeti tu rusofobiju ili bilo šta i odlaze u EU i NATO i cela ta priča, uvek se svodi, a čiji je naš novac? I da shvatite da je cela igra u tome da se a, to je to čiji naš novac da se ne vidi da naš novac je njihov posto i da nam uzimaju kao što su Turci nekad kao gospodare, ali makar se izdao on te odreše kesu i to je to Turčin ima A ovi rade pamu pozorišno prestavu prave od svega su shvatili da je to lakše da kontroliš tako ljudi nego da pošalju direktnu vojsku. Nekad i moraju kao na Kosovu da pošalju, ali nekad ne moraju. I onda je jedno lakše da Ala Dragišići naprave famu i od jednog ozbiljnog pitanja koje, a to je čiji naš novac i da li smo okupirani, vi to svedite na nivou pijenih i kafanskih razgovora. Da je psujemo jedne i drugeme, da iznosimo iracionalni tvrdnik i to iznosi ne bilo ko nije. To sad čovek koji prodeje, ne znam, sveće na ulici, ne mislim da je nešto loše, nego mislim nešto što je svakodnevno nešto najnormalnije nego čovjek koji se predaje još na fakultetu za bezbednost, iznose, znači, ništa da u normalnoj zemlji taj fakultet bi trebao da školuje diplomate, pre svega i ljude koji bi uradili u bezbednostno obavešenom sektoru. I sad možete da zamislite, ajde, kakvi su ti studenti kad njihov profes obsuje u javnosti. I ti mi se još deči hvala. O kako se, a da li je to normalno? I zato je, kažem, ta cijela priča i zato smo mi posvetili ovoj emisiju koliko je to u stvari opasno isto i šta se sve tu pokušava. To nije teorija zavere. To je svano činjenica da oni ozbiljne teme kad ne mogu, ili ozbiljne stvari kad ne mogu da zatvore, to radi Vučić i sve ostalo, onda oni banalizuju, puste ih, naprave široki spektra. Ono što smo mi provalili, široki spektra YouTube kanala napravi koji su slične tematike kao naši, ali one s malim skretenim, u kom smislu nema Vučića. Sve što mi govorimo, ali nema Vučića. Nema SNS-a, nema pomena oko Srbije. Ima sve ostalo, znaš, će preneti se. Preniti i ovo oko Dragešića, ali neće reći da je Srbija okupena, neće reći da je Amerika neće spomenuti da američke trupe su na Kosovo i Metohiji. Neće spomenuti da su strani investitori ovdje dominantni, da mi naše pare njima dajemo. Neće spomenuti da su strane, da su naše banke skoro 100% u rukama sa stranaca. Neće spomenuti dugove za metru koji ceo Srbija plaća za Beogradski metro, a ni Beogradu na taj način ne treba metru bez neke razgove. Možda bi i nadzemna železnica mnogo jeftinije i mnogo bolje i efikasnije bila. Ne kažem, nisam stručnik, ali o tome se treba raspraviti. E, oni to radi, a onda neke naše kolege kao Helm Kast, tako reče, izgube mogućnost da uh, funkcioniš. I oni na taj način bočno jednu po jednu stvar. Ali ako koliko nije slučajno sve to, ovih dana smo mi dobili Paypal, više nemojte doplačiti do dok mi ne javimo donacije preko Paypala mi smo blokirani na PayPal, ne možemo donacije da premimo. Sužavili smo se, vidjet ćemo se, možda je tehnički problem, jer su se neki zakoni menili ovdje u Srbiji, pa je uh, i PayPal potpisao posebno ugovor sa Srbijom, ali je zanimljivo da se ne dešava u ovom kontekstu. Sa PayPalom radimo skoro 10 godina i nikad nismo, ne znam koliko, 5 godina najmenje, nikad nismo imali ni jedan problem, ovaj jedan post smo sad imali problem. Tako da, dragi glede, ništa nije slučajno. Ne, ne, pa ako mogu odvodam na ovo što si rekao, što se televizija tiče, ja sam uhvatio sebe da gledam, gledao sam jedan puta TV, ovaj, kurir televiziju, ja sam mislio da gledam srbinifa. Oni su sve isto pričali što mi pričamo, oni su naše goste, ljude koji nikada pre Srbi Nifa, možda eventualno Helmkasta ili nekog alternativnog medija, nikada nisu bili ni na jednoj televiziji, tamo su redovni gosti. Oni sve priče iste pričaju. Oni će da pljuju Davos, samo ti neće reći da je Vučić oćiš od tamo. A to je to. Oni će da ti pominju raz, da, da je Kurti Bitanga, ali neće ti reći da se Vučić sastaje s njim i sve potpisuje. Znači, potpuno, oni, oni će sve iste zaključke doneti u Rusiji, a neće reći da ovaj, da ovaj Nitkov, kako se zove, plaćeni sa, sa fakulteta pljuje i psoje ovde. Znači, samo će izvući male detalje i sad treba da zamlate narod, da smo svi mi isti i da svi isto pričamo. To je cela poenta. Kao što su recimo doveli markera, to je marker klasičan, znači da, da nas markira i da, i da nas i ove druge prikaže kao eto svi to oni pričaju, nema to veze, da relativizuje priču. Doveli su B92 koji, koji je, ne znam više u čijem vlasništvu, valjda jednog od tajkuna, Vučićevi, kako se ne varam, Dobre. koji po ceo dan vodi levičarsku politiku. On valjda treba da blokira ove levičarske kanale. Dobre, I on, on toliko, on čak i jače od njih navijez za Ukrajinu. <laughs> sa, sa punom znagom toga, prenoseći sve te priče. Znači, treba relativizovati ovde šta se govori. E, znači, kriva je, ne znam, ta i ta strana ali ovi naši koji se radiju sa, sa, sa tom stranom, to nećemo da pominjemo. Nema domaćih izdajnika. Znaš, samo su stranci krivi, domaćih izdajnika nema. Na taj način se gazda lepo pere, oni ovaj, inače ne žive od gledanosti niti od reklama, pošto oni to i nemaju. Žive Projed... projekt. od projekata. Od projekata, država ih finansira i oni dobijaju, dobijaju ovaj, pare od države da bi minirali i markirali sve nas ostale koji nešto pokušamo ovdje ozbiljno da radimo. Uh, da, tu se u E, ja, ali šta se dešava u svom trenutku, dragi gledoci, samo da i otvorim do kraja. O, o, s, tim bi polako i mogli da i završavam. Jasno. Beć, samo beć. A, naime, u svetu se ove godine a, dešavaju velike stvari. Moje, ti mi ispravi gradu, ali moje neko razmišljenje da će ovo biti godina te će mnogi da potonu, mnogi će da preživi, bit će neka vrsta, što bi ja rekao, malekog rešeta. Uh, ono, kako se kaže, kad... Uh, uh, Rešeto, pa re, ko preživi, priča će, što ja kažem. Uh, ovo je najteža godina od kako postoji Srbini. Svalno, dragi gledoci, bez vaše donici, pre svega na našim ovim domaćim uh, Uh, računima koji su naši službeni u bankama, imati ispod svakog video preloga i ovog, možete tako pomoći i imati devizni trenutno uh, preko šifta. Možete isto da uplatite ako ste na stranstvo ili ves i unijeno, nećemo obstati. To vam odmah kažem, jer je sad su trenutno stvari takve na globalnom nivou da mi mali igrači teško ćemo preživiti bez pomoći svojih gledalica. Ne samo Srbini Info, nego svi živi ne samo u Srbiji, nego u svetu. O čemu se radi? I o kakvom se veliko nesetu radi? Na globalnom nivou reklame su pale i do 30-50%. Veliki oglašivači, kao što su Coca-Cola, Android i sve, smanjili su svoje reklamne budžete. Zemlje, firme koje se inače preplaćuju unapred godišnji, na godišnji nivou, pao je veliki broj firmi takvi koji daju uh, reklame koće godinu dana unapred. Evo, izašla je baš na B92, čisto njih. E, kompanije DP World, oni su najveći a, tra, firma za najveći za transport a, a, robe, trgovačke robe, brodovima u svetu preko okeanske. Zašto je bitno? Oni su jako bitni za svetsku ekonomiju. A najveći promet robe, svetske, kada je u pitanju svetske ekonomija ide preko te firme. Kažu da im je opalo i do 50%. I da tek najgore dolazi, što je kad su u pitanju rezervacije za transport robe, znači od proizvođača do kupaca. Samim tim i reklamni deo pada. Govorim o tome da je u trenutnom svetu veliki i rez... O, u stvari kao i u svakom ratu. Vi prve i druge godine rata od su koba ne osetite toliko problem nestašicu sirovina, hrane i robe, jer trošite one zalike koje imate. Uvijek se najgore živalo na kraju rata, jer kad se rat završi, jel, nemate proizvodne sve što ste imali, zalike vi ste istrošili. Ja se sećam moje baki, kad sam je pitao baku kada je bilo najgore rat, kaže, dete, nije bilo najgore ratu. Kako bako? Bilo najgore do 48. 9. kad nisu, kaže, trumanova jaja stizala. I onda kaže, on, bilo je tada, zašto? Zemlja je bila porušena, uništena, proizvod četiri godine se ratovalo, je imalo, dok je te, obnovilo se to. Znači, od 45. do 49. se više gladovalo nego od 41. do 45. Govorimo o tome da je u pitanju znači taj veliki ekonomski res. Da, benchmark sam slušao, to je onaj, ako slušati za mobilne telefone, najbolji YouTube kanal naš, i sad čovjek bavi se mobilnim telefonom, zanimljivu stvar, rekao, pošto mi Amerikanci hoće da imaju, bez obzira na prihode svoje, nezavisnu proizvodnju mobilnih telefona, računara, velike fabrike poloprovodnika se sele na američkom tržištu, bez obzira na troškove koje se umeće ili se povlače iz Kine ka zemljama gdje oni mogu da kontrolišu Vijetam ili neke druge zemlje gdje oni lakše mogu da kontrolišu tu zemlju nego Kin. Ali koja će biti posljedica? Poskupljenje, na primjer, uređaja, kao što su mobilni kompjuteri sve narednih par godina. Govore, eto i u IT sektor. Zašto? Kakve ovo ima veze sa rusofobijom? Pa ima veze sa ratom Ukraje. Mi smo u ratu. To hoću da. Globalno se to osjeća i ova godina će biti godina preživljavanja. Ne samo, evo, kad je u pitanju Srbini info i mali mediji, nego i vaše preživljavanje. I sve što se ovdje radi, posljedica po meni to veliko globalnog sokoba koji se dešava na celoj planeti, koji mi ne vidimo u smislu sada padobranci padaju svuda, da padaju bombe i sve ostalo, ali se vodi taj pre svega ekonomski rat. I ja, ono što smo ti ja često pričali, da, smo, da nam je neko rekao na početku ovog sukoba u februaru prošle godine da će Rusija zaglaviti vojnički, a da će ekonomski rat dopijati, ne bismo smo uverovali. Ali to se dešava i da su meni neko rekao tada da će Saudija, Arabija ukrenute leđa uh, Americi radi saveza sa Kinom i Rusijom, ja bi bio skeptičan. A malo bi rekao da je preteran. To je opet ono balkanski špion. Neka, neke sulude teorije kad malo zagrebete i nisu tako sulude. Zato, dobro, opet uvek vodeće računa o paranoji je lako čovjek onda može da sklizne u paranoji i da vidi više nego što je i san onda, mislim, vidi nešto što san i ne postoji. Jel, I kad padne magla pa se nešto ne vidi i kaže magle sve, to ne znači da je magla nešto što je stalno i da će uvek da bude i da to što ne vidite da to ne postoji i sve ostalo, ali pazite, čuvajte se da ne padnete u paranoji u paranoju, ali i budite obazrivi kad vam neko govore o lepim vremenima, o izgradnji i sve ostalo. Bojim se da dolazi stvarno teško vunjene vremena koji će iziskivati ljude e, i s time ću da se završi koji će se jasno opredeliti. Odnosno, sad dolazi vreme što bi ja rekao obraz. Mnogi će biti u iskušenju da zbog novca ili para izgube obraz. Ja, ajde, Ne samo svog životnog iskustva, nego kao istoriča ću, ću ajde da bi pokušao objektivno. Kad čovjek izabere, ob, tako je makar pokazala istorija, obraz, a ne novac, može u trenutku izgubiti, ali na duge staze najčešće dobije. Slažem se s tobom, ne, ne nemam šta mnogo da dodam, mislim to je to što se tiče da završavamo ili... da, da je... ako imaš ti neku završnu reč, pa, ovo je moje završenje. Ti si, si intervjuisao skoro profesora Komazeca koji je e, sasvim ispravno i tačno rekao, nema napretka ova godine, godine stagflacije, odnosno dolazi do statičnog sistema, je sad kapitalizam zapadnog tipa, Mora da ima kakav takav rast, makar pola procenta, nula procenta, kod njega nema nula nula. Nula u takvom sistemu gdje se štampaju pare i gdje se non stop izbacuje, to je zapravo minus. Ali ovdje izvući rast sa ovim cenama energetike, potpuno razrušenim svetskim ovaj, transportnim sistemima, nisi ti džabe ovo stavio jer to su čitavi ovaj, sistemi kako se roba transportuje iz celog dela, iz velikih delova sveta, sve je to usporeno na sasvim drugačiji način, ide izbog mnogo razloga. Imao je jednu dobru emisiju, ovaj, ovaj, kako se zove, m, Sputnik, e, koja je sledeća Šrilanka, prva zemlja koja je bila žrtva u 2022. ovo svetskog sukoba je Šrilanka. Oni su pitali koja je sledeća Šrilanka, bit će sigurno nove Šrilanke i ima mnogo zemalja koje se nalaze u toj situaciji, a to je posle kreće domino efekat. Čim gomila takvih zemalja ne može da isplaćuje svoje dugove, to je još više u, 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 pravi problem i na, i na svetskom tržištu, a samim ti se to negde na neke nivoje preliva i ovde kod nas. Nama nisu samo problem, evo dodobi da ne kažem, ti si već privio emisiju u kraju i, i rekao si najvažnije stvari, naravno, Uh, mi imamo dupli problem, ne samo svetsku krizu, nego i bagruna na vlasti. Znači, bila kriza ili ne, oni se namiruju međusobno, imaju čak i problem zadnje vreme, to, to će vam možda praviti jednu temu, jer imaju problem zadnje vreme, se namire svi, pa je prilične sukobe ima u, u SNS -u zbog toga. Tako da, ajde, nije lepo da gledoce plašimo na početku godine sa nečim, ali ne mogu da vam kažem da će biti super kad to, kad to sasvim sigurno biti neće bolje da vam istinu kažemo i da se borimo nego da nabijemo glavu u pesak. Jer odrasli smo ljudi, nismo deca. Tako je. Trebamo da se suočimo sa istinom. Ja sam u jednoj seriji video i to bi poruka moja bila vaša za ovu godinu sjeno u jednoj nemečkoj seriji Babylon Berlin svima koju predlažem, koji vole istorije ajde drugo, pred drugo sredsko nato, dolazko nacistina ulaz da je pogleda, ali ima jednu sjajno, Zanimljivo da je, kaže, čovjek koji glumi jevreskog gastera, koji se okriče i kaže uh, jednom političaru uh, koji se bavi politikom i sve ostalo. Kaže, sve u redu, ali samo jednu stvar ne uredi. Kaže, ove, koju? Nemoj da meruješ u svoje laži. <laughs> ja ću to da vam prepo... Mislim da je jako počne i mene je ove godine već dva puta spasila ta izreka. setio sam se Dejan nemu nemoj da veruješ u svoje laši. Mislim da je, treba će nam u, u, u narodno preredo i ne samo ove godine. S tim bi završio. Pozdrav gledoci. Pozdrav dragi gledoci. Ovo je bila još jedna tema nedelje koji zajednički autorski vode Gradimir Potić i Dejan Petar Zlatanović za narod za Srbiju ove godine oprizreno pozdrav.